U znak podrške Srbima na Kosovu i Metohiji, dr. Slobodan Gvozdenović, nosilac liste Udruženja građana i sindikata Pobjeda za Valjevo, predaje je tačno u 12 sati i 44 minuta listu sa kandidatima za odbornike u Skupštini grada. Želimo ovim putem da se zahvalimo svima koji su podržali ovu listu i koji su svojim srcem potpisali zaista dobrovoljno. Hoću samo da im poručim, nećemo ih izneveriti i nema te cene za koju bi izneverili naše verne birače. Hvala vam. Koliko imate kandidata na listi? Vidjet ćete sve. Ja sam nosilac liste, to se zna. Vidjet ćete sve. Dr. Gvozdenović je istakao da njihovu listu uglavnom podržavaju nestranački ljudi, najviše radnika, seljaka, zatim stručnjaka svih profila, inženjera, tehničara, ekonomista, advokata, lekara i preduzetnika.